Premijer Republike Srpske Radovan Višković najavio je da će u Srpskoj u najkraćem roku, odnosno u prvoj polovini decembra, biti formirana vlast. Višković je rekao da se očekuje novi saziv Narodne skupštine nakon 15. novembra, kada će položiti zakletvu predsjednik i potpredsjednici Srpske. Nakon toga predsjednik Republike po Ustavu dolazi u poziciju da predloži mandatara, a mandatar po zakonskim rokovima da obezbedi većinu, rekao je Višković.